ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Večeras ja uličim u program, jer inače moj termin srijedom, a ovu srijedu zbog bolesti nisam mogao da održim predavanje ili odgovore na pitanje, pa tako da će to biti večeras za prošlu srijedu, inšala. Znači, večeras imamo planirano odgovore na pitanja, kojih je pristiglo negdje 10-11 od prošli put, pa tako za lahu pomoć možemo odmah početi bez posebnog uvoda. Nadam se da me dobro čujete i da možemo nastaviti, inšala. Znači, čuje se, jel? Evo, odlično. Prvo pitanje. Kaže, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmetullahi wa barakatuh. Da li mi ukratko možete reći ko su Akil i Džafer ibn Ebi Talib? Allah vas nagradio. To je pitanje. Znači, ono govori o dvojici ashaba. Ko su oni? Ili možda osoba i ne zna o kome se radi. Uglavnom, znači, pitanje o dvojici ashaba, da se pojasni je li njihovo porijeklo i njihova kratka biografija. Što se tiče uopćeno je prije govora o ovoj dvojici spomenutom pitanju, znači pitanje govori o Akilu i Džaferu ibn Ebi Talib. Prije toga samo da napomenem da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao što spominje Ibn Qayyim u svojoj knjizi Zadul Ma'ad, navodi da su njegove amidže bili sljedeće osobe: Hamza, u stvari to spomenuto naravno i u drugim knjigama Sire, znači prvo Hamza, onda El Abbas, onda Ebu Talib, onda Ebu Leheb, onda Zubeir, zatim Abdul Ka'ba, zatim El Muqawwam, zatim Dirar, zatim Qism. S tim da neki učenjaci poput Magdisija dodaju i Haritha, wa Hađela, wa Gidaka. S tim da kaže da su ova trojica, moguće da su ova trojica od Amidža, da su oni u stvari nisu bili Amidže po ocu i majci, nego po jednom od dvoga. Znači, ovo je malo prije što sam naveo, znači na početku, Hamza, Abbas, Abu Talib, Abu Džehla, Zubira, Abdul Kabu i Muqawwama, i Dirara i Qithma. Znači, to su amidže poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Od njih su primili islam samo Hamza i El Abbas. Znači, Ebu Talib naravno nije primio islam, a u stvari Ebu Talib je njegov amidža, čija su djeca ova dvojica spominutih u pitanju, a to je Akil i Džafer. Akil ibn Ebi Talib i Džafer ibn Ebi Talib. Znači, ova dvije osobe o kojima se pita u pitanju, to su stvari sinovi od amidže Ebu Taliba, koji je bio skrbnik Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem do svoje smrti i jedan od najvećih zaštitnika i pomagača Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, s tim da nije primio islam, umro je na širku, na kufru. Znači, osoba o kojima je riječ ovdje, to su stvari djeca od amidže poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Akil i Džafer. A oni su ujedno i braća. Oni su braća Alije radijallahu anhu. Što se tiče Akila ibn Abi Taliba, on je
primio islam 50 u 52. godini. A u stvari jel bio je rođen jel prije hidžije na 44 godine. Znači primio je islam nakon Hudejbije, nakon znači sulha na Hudejbiji. Tada je primio islam. I kako prenosi Abdullah ibn Abbas, za njega i još drugi još četvorcu drugih zarobljenika, odnosno trojicu, vezani kuranski ajet u suri Anfal, u kojem uzvišeni kaže: Ja ejuhan nabiju, kul li men fi ejdiku min il esra, in ja'lam illahu fi kulubikum hajera, yu'tikum hajera mimma uhidha minkum, wa yagfir lakum, wallahu gafur rahim. O vjerovjesniče, reci onima koji su vašim rukama od zarobljenika: a ako Allah Dželešanu zna da u vašim srcima ima hajra, da će vam bolje od onog što vam je uzeto. Misli se na otkupninu koja je uzeta za njih kada su otkupljeni. وَيَغْفِرْ لَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورُ رَحِيمٌ. I oprostit će vam, Allah je onaj koji je milostiv, koji prašta. Kaže Abdullah ibn Abbas, ovaj ajet je spuštan povodom zarobljenika na danu Bedra, a to je, kaže, Neufela ibn Haritha i Aqila ibn Ebi Taliba. Znači ovaj ajet po Abdullah ibn Abbas, kako se prenosi, je objavljen njegovim povodom. Ono što je najbitnije za Abdullah ibn Aqila ibn Ebi Taliba, ashaba radijallahu anhu, je to da je bio, znači ono po čemu je bio prepoznatljiv i po čemu je bio poznat, a to je da je bio veliki učenjak, znanstvenik u ensabima, u nesebu, odnosno upoznavanju porijekla plemena, ljudi i naroda. Tako da je bio poznat po tome, jel, da za vrijeme, jel, da je bio, da bi su ga ljudi njemu mahsus dolazili, znači nakon što je primio islam, i pitali ga o porijeklu tog plemena, te porodice i tako dalje, što je on dobro poznavao. Također od poznatih stvari vezanih za ovoga sahaba i to da je bio jedan od onih koji su, odnosno od onih koji nisu pobjegli u bici na Huneinu. Poznato je bici, jel, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo sa 12.000 sahaba na Taif, i kada ih je zanijelo njihovo mnoštvo, neke od njih naravno, pa je Allah Dželešanu kaznio jednom vrstom kaznima, to je da su bili napadnuti iz zasjede i da ih je većina, velika većina, skoro svi bili su pobjegli. Među njima i poznati ashabi. A od onih koji su ostali zajedno s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem nisu pobjegli, među njima je bio El Abbas, Ali radijallahu anhu, Ebu Sufjan, Aqil ibn Abi Talib, toga u ovom kontekstu spominjemo, i Abdullah ibn Zubair, i Zubair ibn Awam, i Usami ibn Zaid. Znači ovo su ovi ashabi, kako se prenosi, jel, od Husein ibn Alija, od unuka poslanika sallallahu alaihi wa sallam, od Huseina, da su to ljudi koji nisu pobjegli prilikom napada, dok su ostali svi napustili bojno polje. I to je ispravnije reći, da su napustili to mjesto jer su bili znani da napadnuti, ne da se kaže da su pobjegli, jer su se ovi ashabi ostali, svi su se vratili poslije i dobili su, jel, bitku, pobjedili su. Allah Dželešanu i pomogao. Ono također, to je bitno da sam pomenuo, jel, da je Aqil ibn Abi Talib, da je oslijepio pred smrt i da je umro u hilafetu Muavije ibn Ebi Taliba 49. godine po hidži.
Što se tiče njegovog brata Džafera ibn Abi Taliba, ashaba koji je poznatiji od prethodnog, on je bio islamski vojskovođa od prvih muslimana koji su primili islam. Bio je jedan od vezira, ministara poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kojeg je on slao. Uglavnom, ono što je bitno ovdje napomenuti što se tiče Džafra ibn Abi Taliba, da je on primio islam vrlo rano, pa je učinio hidžu sa grupom muslimana u Habeše, u Abesiniju, pa su tamo boravili kod kralja Abesinije Neđašija određeno vrijeme, pa su učinili ponovo hidžu iz Abesinije u Medinu, u Nauveru, i to na dan Fethu Hajbera, oslobođenja Hajbera, židovskog mjesta. Pa tako je za njih se kaže da učinio dvije hiđe, jednu hiđu u Abesiniju, drugu hiđu u Medinu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pobratimio njega sa Muaz ibn Džebelom. Džafer ibn Abi Talib je prisustvovao bitci Mu'ti 8. godine po hidžri, koja se vodila između muslimana i Rimljana. A on je bio, ono što je bitno, prisustvovao drugim bitkama, ono što je bitno, da je on bio, da je bio emir vojske muslimana. Nakon što je pogođen i ubijen prvi emir vojskovođa, a to je Zaid ibn Harithe. Pa kada je ubijen Zaid ibn Harithe, zastavu je preuzeo Džafer ibn Abi Talib sa svojom desnom rukom, pa mu je ona odsječena. Pa je uzeo lijevom rukom, pa je lijeva odsječena. Pa je zadržao svojim mišicama, laktovima, zadržao je zastavu, držao je uspravno sve dok nije bio ubijen, a imao je tada 41 godinu. Za nje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u onom poznatom hadisu: "Istagfiru li ahikum fa innehu šehid." Činite istikvar svome bratu jer je on šehid. I tako da je do kraja hadisa. Džafer ibn Abi Talib je ukopan u prijedjelu na kojem je bila bitka Mu'te, to je u stvari u krajima današnjih Šama. I njemu danas ima napravljen nekakav mezar tamo, kabor u mjestu koje se zove baš mezar, mezar Džunubi, južni mezar u Jordanu, kod grada Kerk. Otprilike to je to ono što je najbitnije vezano za ova dva ashaba, i to je otprilike odgovor na ovo pitanje. Allah zna najbolje.